Tokom prošle godine u ulici Milića Kosjerovića kompletno je zamenjena vodovodna linija, urađena zamena cevi za kanalizaciju, a postavljena je i mreža gasovoda. Na početku ove godine, odnosno sa početkom građevinske sezone, pristupilo se i asfaltiranju pomenute ulice. Urađeno je preko 3000 kvadrata asfalta, preko 100 metara ivičnjaka, uradili smo i deo potpornih zidova, ulicu smo proširili širini 4,5 metra, vrednost radova oko 5,5 miliona dinara. Inače, ove radove izvodila firma Niskogradnja preko godišnjeg ugovora koji ima sa direkcijom. Također, iz prošle godine ostalo je još nekoliko ugovora vezanih za udruživanje sredstava sa meštanima u vrednosti od oko 3,5 miliona dinara. Tako da smo radili i delove Krakove ulica i braće Nikolić i Vojvode Mišić i ulica Solunska deo. Trenutno, znači u narednom periodu, planiramo da završimo jedan putni pravac u Gajevima i jedan putni pravac u Krakovu ulici Radiše Bogarinović. To su sve neke investicije koje smo ove godine, koje su nam ostale od prošle godine, a i naravno nastavljamo neke radove koje se odnose na opštinu Sevojno. Kada je u pitanju ova godina, planirani su radovi u vrednosti od oko 3 miliona dinara i to su sredstva koja će takođe biti udružena sa sredstvima samih meštana.